Na vrhuncu smo toplotnog vala. Živa na termometru danas je išla i preko 42 stepena. Kako se adekvatno zaštititi? Provjerila je kolegica Rima Buljubašić. Toplotni val je po drugi put ove godine zahvatio Bosnu i Hercegovinu. Meteorolozi kažu da se danas očekuje rekord toplotnog vala, gdje temperature dostižu i do 40 stepeni Celzijusa. Ovako vrijeme nas uz povremena kraća rashlađenja očekuje do kraja augusta. Iako na rekordnoj temperaturi, naša sagovornica Jasna Sabistrika nije se žalila na vrućinu. Kaže kako pamti i toplija ljeta kada po 3 mjeseca nije bilo kiše. Meni je ovo normalno, ne znam, nešto mi ekstra ne smeta. Naravno da se čuvam, da se sklanjam u hlad koliko mogu i tako. Meni, sad, kako za koga? A visoke temperature uglavnom ne predstavljaju problem ni ostalim građanima. Dobro je, ovo još malo pa proleti. Pa fino, ima banja pa se čovjek okupa, pa ima i Miljac kako treba otići, a ne čuva samo asfalt. Ovako, u pohladovini i malo vjetar pirka. Pa solidno, ja volim vrućinu i tako da još se nosim s njom malo. Samo se sjetimo džahennama da je još gore. Visoke temperature zraka ovih ljetnih dana mogu veoma nepovoljno utjecati na zdravlje hroničnih bolesnika, ali i potpuno zdravih osoba, dok ljekari upozoravaju na povećan broj pacijenata koji pokazuju simptome toplotne iscrpljenosti. Ipak, najugroženije kategorije su stari i hronični pacijenti, obično kažemo to neka penzionerska dob sama od sebe, plus naravno svi ostali koji imaju neke hronične tegobe, prije svega probleme sa srcem, pritiskom, sa šećerom, sa nekim drugim hroničnim tegobama, pacijenti koji bi trebali prisjebiti da izbjegavaju te neke najveće vrućine i da hodaju po njima, ono da se sklanjaju u hlad. Stručnjaci upozoravaju da su sunčanica i toplotni udar koji su tokom posljednjih godina znatno u porastu zbog klimatskih promjena i globalnog zagrijavanja glavni neprijatelji ljudskog organizma, a savjeti za čuvanje zdravlja u jeku visokih temperatura ostaju isti. Izbjegavati kretanje od nekih 10-11 do nekih 5-6 popodne, kad je ovo baš najjače, bar ovo kad baš grije kao što je danas jučer bilo. Ako se već mora ići, ako je nešto neodložno, onda gleda da je što više u hladovini, kroz hladovinu, u nekom klimatiziranom miljeu, oblaži neku laganiju odjeću. Za veći dio zemlje na snazi je crveno upozorenje na visoke temperature. Posebno neugodno vruće je u urbanim sredinama. Toplotni val zahvatio je cijelu Evropu. Zahvatio je ne samo i južne krajeve, nego i ovaj jedan dio jugozapadnih, pa i zapadnih krajeva Evrope, koji uslovljava jedno, tako nazovimo, jedno stabilno vrijeme, vrijeme bez padavina. U narednom periodu dani će biti sve topliji bez većih osvježenja, a tokom vrelih toplih dana svakako je dobro rješenje potražiti osvježenje na nekim od kupališta, planinama ili dobroj hladovini uz adekvatnu zaštitu.